غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال ربنا عز وجل في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. قال رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. صدق الله وصدق رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم كما قال. وبعد، zahvaljujemo se Allahu dželle šanuhu i na početku i na kraju. Alhamdulillahi rabbil alamin. To je zahvala koja pripada samo njemu, neka je uzvišen i kojom se osim njemu nikome ne zahvaljuje. Salavat i selam upućujemo Rasulullahu Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem, Allahovom poslaniku i njegovom miljeniku, našem vođi i uzoru, njegovoj časnoj porodici, ehlul bejtu, svim njegovim ashabima radijallahu anhum ajma'in, svima onima koji ga slijede do sudnjega dana. Allaha dželle šanuhu molim da svi zajedno, i naše porodice i naši potomci, budemo na toj stazi i tom putu. Ta staza je džennetska staza, taj put vodi u džennet. U prijevodu proučenih ajeta Allah dželle šanuhu kaže, pozivajući: o vjernici, Allaha se bojite pravom bogobojaznošću i ne umirite drugačije osim kao muslimani. I kaže: Allaha se bojite i budite sa onima koji su iskreni. Kazao Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem: zaista se djela cijene prema nijetima i zaista će svakom i pripasti ono što je zanijetio. A zatim, poštovana braćo, po časnom dini islamu, cijenjeni džemat, još uvijek se nalazimo u mjesecu Rabiul Evvel, mjesecu Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, mjesecu u kojem je rođen Allahov poslanik, naš vođa i uzor Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. Allahova je mudrost da baš u ovom mjesecu, ovih dana, se dešavaju napadi, intenziviraju na čast i ličnost Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Ti napadi traju već 1450 godina. Otkako mu je Allah dželle šanuhu objavio: Iqra bismi rabbike ledhi halaq. Možda ovim događajima, u ovim danima, u ovom mjesecu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, Allah hoće iskušati tu našu ljubav prema njemu, prema Muhammedu alejhi selam, na koju se toliko poziva. Neću ništa novo kazati ako kažem da živimo u vremenu velike smutnje, a smutnja je gora od ubijanja. Allah dželle šanuhu kaže, suratul Bekare, stedu billah: el fitnetu ekberu min el qatl. Smutnja je gora od ubijanja. I kaže: el fitnetu ešeddu min el qatl. Smutnja je žešća od ubijanja. Smutnja jeste kad je nešto mutno i tu se ni najmudriji ne snalaze. A Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem, veliki mudrac, je najavio ovo vrijeme kada je kazao: šta ćete činiti onda kad vam se žene odaju nemoralu, a omladina alkoholu? Upitaše prisutni ashabi: zar će doći takvo vrijeme, ja Rasulullah? Kaže: hoće i gore od toga.
A šta može biti gore od toga, upitaše ga, o Allahov poslaniće? Pa reče sallallahu alaihi ve sellem, kada prestanete naređivati dobro i odvraćati od zla. A zar može doći takvo vrijeme, o Allahov poslaniće, upitaše ga? On sallallahu alaihi ve sellem reče, može, i gore od toga. A šta je gore od toga, o Allahov poslaniće? Kada dobro počnete smatrati zlim, a zlo počnete uzimati kao dobro. A zar može doći takvo vrijeme, o Allahov poslaniće? Pitaše. Može i gore od toga. A šta je gore od toga? Reče Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kada počnete naređivati zlo, a zabranjivati dobro, tada se ni vaši najmudriji neće snaći. Tako vam Allaha, zar ne živimo u takvom vremenu? U zadnjih 15 godina i nešto više uništeno je 10 miliona muslimanskih života, muslimanske djece, žena, staraca, muškaraca, počevši od Bosne preko Čečenije, Kosova, kasnije Sirija, Egipat, Irak, Afganistan, Pakistan, Jemen i tako dalje. Niko zbog tih života nije ustajao da protestuje, da pravi demonstracije i razne marševe. Ali evo vidimo 10 francuskih karikaturista kada bi ubijeno, a kaže mi to osuđujemo i protiv smo svake vrste terorizma. Čitav svijet se digao da demonstrira i protestuje. Nemamo mi ništa protiv toga. Ali zašto su njihovi životi vrijedniji od života muslimanske djece? Jer više nije nikakva informacija da je u Bagdadu ili Damasku ili Kairu ubijeno 100 muslimanske djece. Zašto je njihova krv jeftinija od krvi karikaturista, Francuza ili neki drugi? U ovo vrijeme uništene su dvije muslimanske države, uništene, Irak i Afganistan, da kažemo do temelja. A i ovo je najavio Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kada je upitao svoje ashabe, odnosno kad reče svojim ashabima, doći će vrijeme kada će se nevjernici okupljati oko vas, ko što se gladni ljudi okupljaju oko sofre, pa će uzimati od vaših najljepših dijelova, najboljih dijelova, a vi im se nećete moći oduprijeti. Upitaše ashabi, hoće li nas tad biti malo, Allahov poslaniće? Ne, reče Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Biće vas puno, ali ćete biti kao mulj koji riječna bujica nosi. Allah će iz srca vaših neprijatelja izvaditi strah, a u vaša će srca staviti vehn. Upitaše ga šta je to vehn, o Allahov poslaniće? A on sallallahu alejhi ve sellem reče, ljubav prema dunjaluku i mržnja prema smrti. Šta muslimanima vrijedi danas što ih ima 1.500 miliona? Što imaju najviše pješadije, najviše tenkova, najviše aviona, kad se igraju s nama kad hoće i kako hoće. Zato što je, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, u naša srca ušao vehn. Znate kad cvijeće uvehne, kaže nešto uvehnulo, naša su srca uvehnula, jer je u njima ljubav prema ovom svijetu, a mržnja prema ahiretu, mržnja prema smrti. Wal ahiretu hayrun wa abqa, ahiret vam je bolji i vječan je, kaže Allah dželle šanu. Najavio je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pored svega ovoga, da će ipak islam, njegova vjera, Allahova vjera, inne dine inda Allahi islam, jer je vjera kod Allaha priznata, islam, ući u svaku kuću. Svaka kuća na dunjaluku će čuti za islam, kao što je i čula. Neke će uzdignuti, uzvisiti, a neke će poniziti. One koje će uzvisiti,
jesu oni koji prihvate islam i žele ga živjeti. Ne samo deklarativno da kažu ja sam musliman i ja se samo Allaha bojim, a djelima to ne pokazuje. Nego oni koji nastoje živjeti islam, a oni koje će poniziti jesu oni koji ga odbiju. Ovi drugi koji ne prihvataju islam, koji ga odbijaju, oni najgori među njima, ekstremni, nastojaće kao što nastoje kroz historiju i danas uprljati lik i čast Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, da bi tako odvratili ljude od islama. Pa čujemo naročito ovih zadnjih godina pojmove kao što su džihadisti, kao što je islamski fundamentalizam i ovaj najčešći, a to je islamski terorizam. I ptice na grani više znaju i dosadilo im je da islam nikakve veze sa terorizmom nema i da muslimani nisu teroristi. Međutim, ovaj se izraz koristi kako bi se nastavilo ono što se kroz historiju radi. Stedu billah, wala yazaluna yuqatilunakum. Oni se neće prestati boriti protiv vas. Oni vas neće prestati ubijati. Hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Sve dok vas ne odvrati od vaše vjere, ako to budu mogli. Kada bilo ko ima bilo kakve veze sa islamom, makar nosio samo muslimansko ime, uradi neku budalaštinu ili neku glupost, automatski ga povezuju sa islamskim terorizmom, počinju priča o islamskom terorizmu i on je islamski terorista. Možda nikad Allahu na seždu nije pao. Međutim, kada u Norveškoj onaj umobolnik Breivik ubije 70 i nekoliko mladih ljudi i kaže da to radi u ime kršćanstva, nikad ga niko nije nazvao kršćanskim teroristom. Kada Irska republikanska armija u Irskoj ubije na hiljade ljudi, nikad ih niko nije prozvao katoličkim teroristom. Kada Ratko Mladić ubije indirektno za nekoliko dana više od 8.000 muslimana, nikoga nikad nije nazvao pravoslavnim teroristom. Ali zato ta priča o islamskom terorizmu mora da se priča ne bi li se islam uništio. Ovo što se desilo u Parizu, nijednom muslimanu nikom neće donijeti dobro. Boga mi i nemuslimanu. Nama ostaje u ovom vremenu smutnje da se pokušamo držati staze, odnosno puta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Allah uzvišeni nas poziva na to. Stedu billah, kul, reci Muhammede, in kuntum tuhibbuna Allah, ako Allaha volite, fattabi'uni, slijedite me, odnosno slijedite Muhammeda. Fajuhbibkumullah, pa će Allah vas zavoljeti, wa yagfir lekum zunubekum i oprostit će vam grijehe. Put uspjeha jeste put Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. I naše je da se pokušamo držati tog puta ili te staze. Koliko to možemo. Njegova sunneta, a njegov sunnet jeste lijepo ponašanje, jeste odgovornost, jeste tačnost, jeste urednost, jeste ustrajnost. To su najvažnije stvari ili odrednice puta sunneta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Samo se bojim, kada bi se on pojavio sa svim svojim lijepim osobinama, s kojim ga je Allah dželešanu počastio, s kojim je živio, da bi ga ljudi danas ismijali. Jer se danas cijeni onaj ko je na vlasti, onaj ko je na položaju, onaj ko ima para, cijene se mangupi i gilipteri. Bojim se da bi ismijali Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam sa njegovim osobinama. Ja Allaha dželešanu molim da nam podari od najljepših osobina Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, da nam podari od svakog hajra za koji ga je molio Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, da nas sačuva od svakog zla od koje je tražio zaštitu Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, a nije ostalo nijedno zlo na zemlji da Muhammed sallallahu alaihi wa sallam nije tražio zaštitu od njega i za svoj ummet. Amin, ja rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
ono što mi možemo učiniti, najmanje, braćo, da bi se upisali na tu listu sljedbenika Muhammedovi sallallahu alaihi ve sellem, jeste da kad osvane ovaj dan, petak, barem proučimo neki salavat, odnosno, ko što mi kažemo, donesemo neki salavat na Rasulullaha sallallahu alaihi ve sellem. Ono što se uči u namazima. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema salaita ala Ibrahimu wa ala Ibrahim, inneke hamidu međid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema barakta ala Ibrahimu wa ala ali Ibrahim, inneke hamidu međid. Kada sjediš u toku dana, petka, kada hodaš, kada ležiš, prouči koji salavat, to će biti veliki hajr za tebe na sudnjem danu. Također, braćo moja, obaveza je, što vidim da malo ko od vas radi. Ja sam 15 puta najmanje rekao na ovom mimberu danas, sada, sallallahu alaihi ve sellem, kada sam spomenuo ime Muhammedovo. Vidio sam da malo ko to čini. To znači može se kazati u sebi, kada čujemo za ime Allahovog poslanika, da čujemo da neko kaže Allahov poslanik ili Rasulullah ili Muhammed, obaveza je da kažemo sallallahu alaihi ve sellem, makar da kažemo alaihi selam ako ništa drugo. Jer se popeo na mimber jednom Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem, njegov mimber imao 3 stepenika. Na svakom stepeniku kazao je amin. Nikad to ni prije ni poslije nije učinio. Ashabi ga upitaše, Allahov poslaniče, zašto si kazao amin? Nismo te čuli da to prije govoriš. Pa je kazao Muhammed sallallahu alaihi ve sellem između ostalo. Došao mi je melek Džibril i rekao, Muhammede, neka je daleko od Allahove milosti čovjek u čijem prisustvu budeš ti spomenut, a on ne donose salavat na tebe i selam. Allah dželešanuhu i njegovi meleki donose salavat na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I kaže Allah dželešanuhu, ja ejuhalladine amenu, o vjernici, sallu alejhi, donosite mu i vi salavat, osellimu teslima i šaljite mu selam. Završavat ću jednim obavještenjem, braćo moja. Ja sam počastovan što ovoj Mubarek džami i ovakvim ljudima, ovom džematu, svake srijede ovdje sa ovog čursa držim predavanje. Taj ciklus koji traje već 3 mjeseca i više, ovdje u ovoj džami, zove se putem Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, ne vidim vas na tim predavanjima. Gdje ste, braćo? Omladino, gdje ste? To je zbog vas. Ja jesam počašćen, ali to je zbog vas. Svake srijede sjacije učimo šta je to put Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Da ne kažete na sudnjem danu nisam znao ili ne znam o Allahu kad Allah upita. Evo, znanje dolazi na noge. Pa bujrum, srijedom, sjacije, Allah vam dao svako dobro. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. اللهم ربنا إنا نسألك من كل خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من كل شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم والله المستعان عليك البلاغ لا حول ولا قوة إلا بك يا الله يا ربنا. اللهم ربنا إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول ولمن ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول ولمن. يا رب يا الله إنك السميع الدعاء وإنك أنت على كل شيء.